Ministar Dačić sa šefovima delegacija na samitu nesvrstanih. Parlamentarni izbori u Rusiji. Građani biraju 450 poslanika Donjeg doma Državne dume. U Beogradu treću godinu zaredom održana parada ponosa. Ozbiljan pomak kada je reč o pravima LGBT zajednice, poručila ministarka Ana Brnabić. Prvi potpredsednik vlade Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji boravi u Venecueli gde učestvuje na 17. samitu pokreta nesvrstanih zemalja, imao je danas niz bilateralnih sastanaka i razgovora sa šefovima delegacija. Sa predsednikom Bolivije, Evo Moralesom, Dačić je razgovarao o vitalnom pitanju od nacionalnog interesa za Republiku Srbiju, poštovanju principa međunarodnog prava, saopštilo ministarstvo spoljnih poslova. Šef srpske diplomatije zahvalio je predsedniku na principijelnom stavu Bolivije po pitanju poštovanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta država, ali i izrazio volju Republike Srbije za produbljivanjem bilateralnih odnosa sa Bolivijom. Parada ponosa u Beogradu protekla je bez incidenata. Posle šetnje od Trga Slavije do Trga Republike, ona je završena koncertom. Ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu Ana Brnabić izjavila je danas da je održavanje parade ponosa treću godinu zaredom veoma značajno i da je to ozbiljan pomak kada je reč o pravima LGBT zajednice. Kako je dodala, to su ozbiljni pomaci i važno je da u oči Prajda nije bilo velikih tenzija, kako u gradu, tako i u medijima. Beograd Pride je dokaz da se Srbija menja i da postaje normalna zemlja, poručuje gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Već treću godinu zaredom Beograd pokazuje da je grad koji poštuje različitost i bori se protiv svake vrste diskriminacije, verske, polne, nacionalne, kakve god hoćete, izjavio gradonačelnik Siniša Mali. U Beloj Palanci danas se održavaju lokalni izbori na kojima učestvuje 6 izbornih lista stranaka i koalicija. Do 15 časova glasalo je 49% birača. U trci za 29 odborničkih mesta učestvuje 5 izbornih lista stranaka i koalicija i jedna grupa građana. U opštini Bela Palanka pravo glasa ima 9623 birača, koji će glasati na 37 biračkih mesta. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović poručio je danas da huligani neće vladati Beogradom i da očekuje oštru reakciju pravosuđa prema onima koji su pravili nerede i sukobljavali se u oči derbija. Stefanović je istakao da je uhapšeno 50 ljudi kojima je određena mera zadržavanja. On je podsjetio da je u oči derbija bilo sukoba na Novom Beogradu, kada je jedna grupa navijača Crvene zvezde brutalno pretukla jednog momka, kao i kod Ruda gde je zabeležen veći sukob dve grupe navijača Partizana i Crvene zvezde, a zatim i zvezdinih navijača sa policijom. 10 policajaca je zatražilo pomoć u urgentnom centru i jedan broj navijača. Tu je uhapšeno više ljudi. Očekujem reakciju pravosuđa da se pokaže da tako nešto nije dozvoljeno i da ne može da se dešava u našem gradu, rekao je Stefanović. Na krajnjem istoku Rusije jutro su otvorena prva birališta, čime su počeli parlamentarni izbori na kojima će Rusi glasati za 450 poslanika Donjeg doma Državne dume. Na tim izborima očekuje se pobjeda Jedinstvene Rusije, koja okuplja pristalice predsjednika Vladimira Putina. Istovremeno biće održani izbori za regionalne vlasti i opštinski izbori. Pravo glasa ima 112 miliona Rusa. Iz Centralne izborne komisije kažu da sve protiče u najboljem redu. Do 15 časova po lokalnom vremenu u Moskvi je izlaznost iznosila 23%. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je posle glasanja na parlamentarnim izborima da će današnji dan proslaviti tako što će da ode na posao. Posle vazdušnih napada koalicije na čelu sa Sjedinjenim američkim državama u kojima je pogođena sirijska vojska, na zahtev Rusije iza zatvorenih vrata održan hitan sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ruski ambasador u Ujedinjenim nacijama Vitalij Čurkin rekao je da su Sjedinjene američke države prekršile dve svoje obaveze u važnom trenutku. Prvo, prekršili su prekid vatre koji su dogovorili sa nama u februaru, a prethodnih dana potvrdili dogovor. Drugo, prekršili su svoje obećanje dato sirijskoj vladi kada su počeli svoje vazdušne vojne operacije iznad Sirije, precizirao je ruski diplomata. Najmanje 29 osoba ranjeno je u eksploziji improvizovane naprave postavljene u kanti za smeće na Manhattanu. Nekoliko sati nakon eksplozije, njujorška policija pronašla je još jedan sumnjiv predmet za koji se pretpostavlja da je eksplozivna naprava. Predmet, koji liči na ekspres lonac povezan sa žicama i mobilnim telefonom, pronađen je nekoliko blokova od mesta eksplozije u kvartu Chelsea. Odmah potom pronađena je i treća eksplozivna naprava. U Srbiji sutra svežije, umereno i potpuno oblačno, mestimično sa kišom, lokalnim pljuskovima i sa grmljavinom očekuju se uglavnom u centralnim i južnim predelima.
Vetar slab i umeren u planinskim predelima i jak, zapadni i jugozapadni, posle podne uveče u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 18, najviša od 20 na severu do 25 stepeni na jugoistoku. U Beogradu sutra najniža temperatura oko 16, najviša dnevna oko 20 stepeni.